Nešto prije 9 sati počelo je pripremanje akcije izvlačenja automobila iz Morače. U 15 do 10, ronioci smješteni u posebnom kavezu krenuli su ka hladnoj vodi u kojoj je ostalo zarobljeno tijelo Vukislava Jankovića. Akcija izvlačenja vozila trajala je sat vremena. 5 ronilaca je bilo na vodi, 2 ronioca su bili pod vodom i 3 logističara su bili na ublizini dizalice. Nije bilo nikakvih problema, međutim bili su otežani uslovi zbog brzine vode. U smrskanom automobilu marke Lada nalazilo se beživotno tijelo nesrećnog Jankovića, koji je juče oko 16 sati vozeći iz pravca Podgorice ka Kolašinu sletio sa magistrale u 60 metara duboku provaliju. U Morači je moralo da ostane do jutros, jer juče vremenske prilike nisu išle na ruku roniocima. Sinoć smo pokušali, ali po mraku bilo je vrlo rizično da radimo i da zakačimo auto, jer je voda vrlo jaka, mutna, hladna, tako da to su bili otežavajuće okolnosti. Međutim, bez obzira na to, mi smo vrlo brzo i efikasno obavili akciju. U akciji izvlačenja učestvovali su, pored ronilaca regionalnog centra u Bijeloj, pripadnici antiterorističke jedinice policije, kao i vatrogasci iz Kolašina. Kako se pretpostavlja, nesrećnom Jankoviću je najvjerovatnije pozlilo tokom vožnje, jer tragova kočenja na putu ka provaliji nije bilo. Njegovo tijelo upućeno je u klinički centar gdje će biti obavljena obdukcija kako bi se utvrdilo šta je uzrok smrti.